Prije svega zahvaljujem zastupnicima koji su odbili da raspravljamo po skraćenoj proceduri, a smatram da ovaj zakon ne treba usvojiti ni u nacrtu. Krenut ću sa jednim vicem. Dakle, premijer i ministar pravde kad su bili u posjeti obdaništu, dali su obdaništu 1 000 000 maraka, kada su bili u posjeti zatvoru, dali su 5 000 000 i pita njega ministar, pa što smo dali obdaništu 1 000 000, a 5 000 000 zatvor, kaže, pa zar ti stvarno misliš da ćemo mi poslije mandata u obdanište da idemo? E, ovdje nije stvar o krivičnim postupcima, nego ko ima kakve ambicije gdje da ide poslije ovog mandata i onda sasvim iskrivljuje sistem državne službe u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, zatvori su posebne samostalne jedinice u okviru sistema državne službe. Oni ne mogu imati izuzeća koja ne postoje u Zakonu o državnoj službi. Dakle, Zakon o državnoj službi, članom 5, su je propisano šta može biti izuzeće od državne službe. Ne mogu u zatvoru biti izuzeće od državne službe. Članom 6 je data definicija direktora, ne samo ovog. Zatvori u sistemu državne službe imaju isti sistem kao i agencije, kao direkcije za robnu rezervu i sl. To su rukovodeći državni službenici samostalne upravne jedinice, odnosno ustanove. I oni su definisani Zakonom o državnoj službi. Članom 5 im nije dato pravo izuzeća. Članom 7 je definisano kako se rukovodilac bira i ko su ti rukovodioci i kakva prava ima. Ovim zakonom se predlaže da rukovodilac, direktor zatvora, ima status savjetnika. Pa čiji on savjetnik? To je vam pamet. Zašto? Zato što savjetnik ne mora da ispunjava uslove, ne mora na konkurs po sistemu državne službe, možete izmišljati za njega pravila, sjećati se afera da su bili savjetnici ljudi koji nisu imali 5 godina iskustva, pa su bili savjetnici i predsjedatelja doma u Domu naroda u prošlom mandatu i sl. Dakle, po ovom zakonu, kada bi ga usvojili, direktor zatvora bi bio savjetnik nosioca izabrane dužnosti. Čiji savjetnik? Dakle, sljedeća stvar. Vi imate sistemski zakon i ovu oblast treba urediti, ali se drži u ladicama 6 godina. Zašto niste donijeli čitav novi zakon o izvršenju krivičnih sankcija? Nemamo tog zakona, nego parcijalno mijenjate uslove za direktora i zamjenike direktora. I sada zamjenike direktora nelegalno birate. Kada sam se malo konsultovao, oni su ovim zakonom izuzeli se zakonom u državnoj službi, zamjenika direktora, direktor dovodi s ulice, bez konkursa. A državni je službenik. Dakle, ima status državnog službenika, zamjenik direktora, jer je zatvor dio državne službe. Dakle, između zatvora, zatvor nisu javna preduzeća ili ustanove da su posebne, oni su samostalne upravne jedinice u okviru sistema državne službe, imaju identičan status kao direkcija za robne rezerve, agencija za oduzimanje nelegalno stečene imovine i sl. I ne možete vi sada reći da će direktor biti savjetnik izabranog dužnosnika. To je vam pamet. Pozivam vas da ne podržimo ovaj zakon, pozivam vas da u zaključke usvojimo eventualno da nam se dostavi čitav novi zakon koji će sistemski urediti ovu oblast jer imaju i dobre stvari kao što su ova odvajanje odjeljenja u pojedinim zatvorima, dakle prije svega Pale Praća i ovo što se u Orašju želi da se uradi, to su okej stvari. Ali evo ministre, danas smo vam 3 zakona usvojili bez problema, mislim da ovaj ne treba usvojiti, a imate i poslije dobre zakone kao oduzmanje od nelegalno stečene imovine i slično. Mislim da ni nacrt zakona ovog ne bi trebao biti usvojen, već da nam dostavite čitav zakon o izvršenju krivičnih sankcija. Dakle, vrlo je problematično da mimo sistema državne službe izmišljamo institute, upitne dajemo uslove za te pozicije, za direktore i slično, a da potpuno zanemarujemo zakon o državnoj službi koji je do detalja razradio ovu oblast, dakle direktor zatvora i rukovodilac samostalnog organa unutar sistema državne službe, to je član 6 definisao i 7, a član 5 je definisao koja mogu biti izuzeća iz državne službe, zatvori nisu među tim članu 5, dakle to su parlamentarci i slične druge pozicije na jedinicama lokalne samuprave i slično koje mogu se izuzeti iz državne službe jer mi nismo državna služba, mi smo izabrani dužnosnici. Staviti da je direktor zatvora izabrani, savjetnik izabranog dužnosnika, to je van svake pamijeti i uopšte nije. Sve sprovodi konkurse državne službe od jedinice lokalne samuprave do Federacije Bosne i Hercegovine. Naravno, kantoni imaju pravo donijeti svoje zakone i onda se primjenjuju kantonalni zakoni, ali i kada se primjenjuje kantonalni zakon, konkurs provodi Federalna agencija za državnu službu.